lažnom posvjedoči, to svak vidi kogod ima oči. I za oči kojima razuma, da istinu vaskrsenja prima. Naše prima kao dete malo, lako ćemo braćo za ostalo. Samo kad je vlast iskušena, smrtna avetka je umrtvljena. Slava Hristu koji smrt pobedi, očan slakom koji Hrista sledi. Koji ga ljubi srcem i ustima, ljubav svoju pečati delima. Čudna povest kako Gospod usta,